Poštovani gledaoci, dobroveče u novostima televizije K3. Vijesti dan. Hercegovina u plamenu, požari bukte. 10 kompanija u BiH uplatilo 388 miliona maraka poreza u prvih 6 meseci. Derventa, završena poljoprivredna manifestacija u Velikoj Sočanici, dodijeljena priznanja najboljima. Barcelona, traži se još jedan terorista. U Doboju završen 49. međunarodni rukometni turnir šampiona. Vrijeme sutra, razvedravanje. Dok u jednom dijelu Republike Srpske pada kiša, u drugom bukte požari. Hercegovina je u plamenu. U svim opštinama Istočne Hercegovine gori vatra. Najkritičnije je oko magistralnog puta Ljubinje-Stolac u mjestu Žeglju, gdje se saobraćaj povremeno obustavlja. Mještani sela Gornjeg Bitunja, Zabrđa, Uboska i Poljica na tromeđi opština Ljubinje, Berković i Stolac su u strahu. Od sinoć se bore sa vatrenom stihijom i brani naseljena mjesta. Plamen nema milosti, ide u visinu i do 50 metara. Gašenje otežava jak vjetar promjenljivog pravca, a vatra guta sve pred sobom velikom brzinom. Do ovoga puta je došla vatra, do ovog puta. A gore ima na brijegu jedno 20-30 ljudi koji ne daju dalje da se ovamo širi. Prijatelji kućama? Pa za sada nije. Osim ove gore kuće koje su još osinoć gore, bile ugrožene. Sad kakva je situacija, ne znam. Stanje se mijenja iz časa u čas. Izgorilo je 17 elektrostubova. Elektromontažeri pokušavaju da saniraju stanje. Evo dolazimo da mijenjamo stubove, to je izgorilo 17 stubova, čini mi se. Evo dolazimo, vidite kako mučimo se. Tamo je katastrofa. Katastrofa nema, sve gori. Nemamo nikakve druge, evo sve priručno nešto radimo, mučimo se. Nema narod bez struje. Nedaleko od tih sela kojima prijeti plamen nalazi se magistralni put Ljubinje-Stolac koji je također pod vatrom sa obje strane. Od sinoć se obustavlja saobraćaj jer se od dima i pepela ništa ne vidi, a vatra uz pomoć vjetra velikom brzinom prelazi s jedne strane na drugu. Noćas je počela borba da traje neki oko 10 sati, ali najveći udar vatre je bio na magistralnom putu oko 3 časa gdje nismo uspjeli sa svim mogućim raspoloženim sredstvima da spriječimo prelazak vatrene stihije, znači sa desne strane na lijevu stranu prema teritoriju opštine Stolac. I trenutno je opšta katastrofa, znači zaustavlja se put svako malo, znači ne smijemo veliki broj građana i auta zadržavati na ovom magistralnom putu jer sad udar veliki vjetra. Mora da nam vjetar okrene u suprotnom pravcu pa da moramo znači da dejstvujemo i da maltene i da bježimo prema Ljubinju. Radi se o frekventnom magistralnom putu, pogotovo tokom ljeta. Oni koji su uspjeli proći kažu da im nije bilo svejedno. Kakva je situacija? Loša, ali može se proći. Pustili su loša. Ne daj Bože, šta ćeš, tako je. Pa ima dovoljno niže na 2 km, i sa lijeve i sa desne strane, ima nisko ovo šiblje, rastinje gori. Jedna je, samo vidio sam ekipa dole, dosta dima ima, onako treba malo ventilaciju prebasti unutrašnju da ne bi putnici udisali dim, da ne bi bilo povrijeđenih eventualno. Na drugoj strani, među brojnim turistima koji su morali čekati dozvolu da prođu putem, uvukla se poprilična nervoza jer gužve na granicama nisu jedini problem. Na granici sat i po vremena jednoj, sat i po drugoj. I sada je ponovo požar, pitanje kada će to biti, šta će se desiti, vjetar je veliki, tako da to ljudi teško gase. Problem na granici, 2,5 sata smo čekali, evo i sad vidimo, moramo čekati, šta ćemo? Ljudi se bore sa ovim, moramo čekati, biti strpljivi. I na teritoriji grada Trebinja vatrogasci imaju pune ruke posla. Vatra guta sve pred sobom iznad sela Strujići i Dodanići. Vatrogascima i civilnoj zaštiti pomažu mještani da čuvaju objekte hidroelektrane koji za sada nisu ugroženi. Ovo je sada skoro van kontrole. Čekamo i na određenim kotama, branimo puteve i mislim da ćemo uspjeti odbraniti selo. Sa vatrom se bore i u Nevesinju, Berkovićima, Gacku i Bileći, a samo od jutros zabilježeno je 10 aktivnih požara, što je, kako kažu, u Regionalnom operativnom centru civilne zaštite nešto bolja situacija u odnosu na jučer kada je zabilježen 21 požar. Za razliku od Hercegovine gdje bukte požari, Hrvatsku je noćas zahvatilo nevrijeme. Jak vjetar pogodio Istru gdje je imao udare do 130 km na čas te je u pojedinim mjestima rušio drveće. Nevrijeme je tokom protekle noći stiglo i u Istru, a posebno opasno je bilo na zapadu poluostrva gdje je duvala jaka tramontana. Najjači udari vjetra izmjereni su u Dajli, zatim Novigradu i Poreču, javili su hrvatski mediji. Većih padavina nije bilo.
Jako nevrijeme pogodilo je i Austriju. Dvije osobe su poginule, povrijeđeno je više od 40 u snažnoj oluji koja je tokom noći pogodila sjeverozapad Austrije, prenose mediji. Nevrijeme je pogodilo oblast nedaleko od Salzburga gdje se oko 700 ljudi okupilo pod šatorom u okviru proslave lokalnog vatrogasnog dobrovoljačkog društva, prenosi Reuters. Poginuli su muškarac i žena stari oko 20 godina, a 10 osoba je teže povrijeđeno. Olujno je i na političkoj sceni u BiH i to zbog puta u NATO. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da je teško komentarisati stavove predsjednika SDS-a Vukote Govedarice o referendumu o članstvu BiH u NATO s obzirom da on ponavlja stavove SDA o tom pitanju. Nebriga za stavove i poziciju Srpske i njenog naroda je potpuno vidljiva, naglasio je Dodik. Govedarica je jučer rekao da SDS ne podržava inicijativu predsjednika Srpske kojom predlaže raspisivanje referenduma o članstvu u NATO. Stručnjak za bezbjednost Predrag Ćeranić kaže da je referendum o NATO jedini način da se ispoštuje princip dobrovoljnosti. Kaže da NATO svoje snage koncentriše na Baltiku zbog fantomske ruske prijetnje. Alijansa se priprema za pohod na Rusiju i to je razlog za žurbu na Balkanu kako bi se zemlje koje su još izvan NATO vojno svrstale. NATO ne želi da ima za leđima svoje glave i nepokorene Srbe koji su se usudili da u vrijeme kada je nacistička Njemačka pokorila skoro cijelu zapadnu Europu dignu ustanak, piše Ćeranić. Pitanje članstva BiH u NATO je ozbiljno i strateško pitanje o kome nijedan pojedinac ne može individualno govoriti, te treba biti racionalan, isključiti emocije i vidjeti da mladi iz BiH odlaze upravo u zemlje koje su članice NATO saveza. Kaže ovo direktor Političke akademije PDP-a Milko Grmuša na današnjoj konferenciji za novinare u Banja Luci u kontekstu izjave predsjednika Srpske koji je rekao da bi u Republici što prije trebalo držati referendum o pristupanju BiH NATO. Zvanični stavovi Republike Srpske o ulasku BiH u NATO oslanjaju se na deklaraciju o strateškim opredjeljenjima Srpske u sistemu odbrane BiH koju je usvojila Narodna skupština 2005. godine, a u kojoj se na više mjesta izražava puna podrška za ulazak BiH u NATO, rekao je direktor Političke akademije PDP-a Milko Grmuša. On je ukazao na nedosljednost SNSD-a kada je u pitanju pristupanje BiH NATO savezu. Podsjetio je da je SNSD ranije inicirao usvajanje dva dokumenta u vezi sa tom vojnom alijansom. Prvi je deklaracija o regionalnoj saradnji i euroatlantskim integracijama iz 2005. godine u svoju sabor SNSD-a, gdje na tri ili četiri mjesta, podijelit ću vam posle preskonferencije, jasno stoji da SNSD zagovara ulazak Bosne i Hercegovine u politički dio NATO saveza i naravno partnerstvo za mir. Također se tada zalagali su se za profesionalizaciju vojske Bosne i Hercegovine, za jednu demilitarizaciju koja bi značila da imate 1000, 2000 ili 3000 maksimalno vojnika i da su te 3000 vojnika dio NATO snaga. I u deklaraciji Narodne skupštine Republike Srpske iz 2005. godine se na 9 mjesta daje puna podrška ulasku BiH u partnerstvo za mir i NATO savez, naglasio je Grmuša. Ako ja sam izde promijenio međuvremenu stavi, ako se nešto u tom smislu drugačije sada tretira kod njih, onda oni moraju da ispoštuju istu proceduru, dakle novi sabor, poništiti neka dokumenta, usvojiti neka nova. Ovako, ako pričamo na individualan način šta je rekao neko koliko god da je moćan, a mislim da to nije ozbiljan pristup. Iz Ujedinjene Srpske na ovu temu kratko su rekli da ako predsjednik Republike Srpske okupi političke faktore kako bi postigli konsenzus o sprovođenju referenduma o pitanju pristupanja BiH NATO, oni će se odazvati. Ukoliko predsjednik Republike Srpske pozove političke partije na razgovore upravo o pitanjima koja se tiču i referenduma i NATO, svakako da će se Ujedinjena Srpska odazvati jer je jedino to način na koji stranke iz Republike Srpske treba da zajednički djeluju, da donesu zajednički stav, a sigurno prepucavanja koje su već evidentna, dakle u medijima koje su krenula sa svih strana, sigurno neće donijeti nešto dobro Republici Srpskoj. Podsjećamo, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da je u Republici Srpskoj što prije trebalo održati referendum o pristupanju BiH NATO savezu. Dodik je istakao da treba pokušati okupiti političke faktore Republike Srpske kako bi postigli konsenzus o sprovođenju referenduma sa pitanjem da li ste za to da BiH, odnosno Republika Srpska, bude članica NATO-a i možda sa drugim pitanjem da li ste za to da postoje oružane snage BiH. Ujedinjena Srpska će do kraja godine sačiniti plan i program mjera koje imaju za cilj jačanje Republike Srpske i ekonomski i politički. U eri sukoba i podjela trebamo biti ujedinjeni na strani nacionalnih interesa i jačanju Srpske iznutra, smatraju u ovoj stranci. Zato su pozvali sve kompetentne stručnjake da im se pridruže do kraja godine kreiranju konkretnih mjera i programa za poboljšanje života u Republici. Mi ovoga momenta pozivamo sve. Dakle, ljude kompetentne, ljudi sa znanjem, energijom, ljudi koji imaju određene znanje i kompetencije, intelektualce, da prosto ustanu,
da se pridruže timovima koji će Ujedinjena Srpska upravo da oformi, koji će se baviti konkretnim programima i mjerama upravo za poboljšanje života građana u Republici Srpskoj. Mi znamo da prosto ne možemo da dozvolimo da sjedimo u foteljama i da iz njih komentarišemo sve negativnosti koje se dešavaju i prosto da komuniciramo putem foruma. Dakle, moramo svi da ustanemo i da prosto se zalažemo i ovu Republiku Srpsku da učinimo bolje. Imamo podatak da 8000 ljudi odlazi godišnje iz Republike Srpske, 3500 negativan prirodni priraštaj. Dakle, dolazimo do podatka na godišnjem nivou oko 11-12000 ljudi da odlazi iz Republike Srpske. Ujedinjena Srpska nema ništa protiv migracija, nego ima protiv emigracije. Ujedinjena Srpska nema ništa protiv cirkulacije mozgova, ali ima protiv odliva mozgova. Ne želimo da kreiramo, da školujemo kadar, da koristimo naše resurse, naše financije, da bi školovali kadar koji će otići u drugu zemlju i koji će doprinositi tuđoj privredi. 10 kompanija iz Bosne i Hercegovine uplatilo je ukupno 388 miliona maraka PDV-a u prvih 6 mjeseci ove godine, što su ujedno i najveće uplate PDV-a u BiH, saopšteno iz Uprave za indirektno oporezivanje. Također, po 5 obveznika iz svakog regionalnog centra uprave uplatilo je 492 miliona maraka. Pored najvećih uplata po osnovu PDV-a, radi se o kompanijama koje su svoje poslovanje čitav niz godina temeljile na poštovanju zakonskih propisa iz oblasti indirektnih poreza, što znači da se radi o potpuno urednim poreskim obveznicima. Na ovoj takozvanoj bijeloj listi su BH Telekom, Elektroprivreda BiH, Emtel Banja Luka, Fabrika Duvana Sarajevo, Elektroprivreda Herceg Bosne, Bingo Tuzla, Hrvatske telekomunikacije Mostar, Optima Grupa Banja Luka, Rite Ugljevik i Rudnik Mrkog Uglja Banovići. Također naveli su i po 5 obveznika iz svakog regionalnog centra uprave za indirektno oporezivanje koji su u prvoj polovini 2017. godine uplatili najviše PDV-a u ukupnom iznosu od 942 miliona maraka. Crna lista obveznika već postoji, to su naši dužnici, oni se nalaze na web stranici, a ono što ćemo mi u narednom periodu objaviti to je takozvana bijela lista. To će biti svi oni uredni poreski obveznici koji uredno izmiruju svoje obaveze i za koje se pokazalo u prethodnom periodu da poštuju sve zakonom propisane uslove poslovanja. Dakle, po uzoru na poreske uprave zemalja Evrope, koje već jako dugo vremena objavljuju takozvanu bijelu listu, tako ćemo listu napraviti i mi. Obveznici objavljeni na bijeloj listi sigurno će imati veliku prednost prilikom sklapanja svojih budućih poslovnih transakcija, istakli su iz Uprave za indirektno oporezivanje. Isto tako, ono što planiramo napraviti u narednom periodu jeste na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine organizovati takozvani horizontalni monitoring. Dakle, to je jedna vrsta kontrole koja kao pilot projekat već više od 2 godine postoji u regionalnom centru Banja Luka i praktično to znači da je to jedna vrsta kontrole koja se bazira na povjerenju između uprave i samog poreskog obveznika. Dakle, određeni inspektor ima nekoliko kompanija velikih koji praktično na neki način je uvijek na raspolaganju toj kompaniji i kada ta kompanija ima određenu nedoumicu može kontaktirati tog inspektora kako bi riješili bilo kakvu nedoumicu i kako ne bi došli u kršenje bilo kog propisa iz oblasti indirektnih poreza. Inače, Uprava za indirektno oporezivanje u 7 mjeseci 2017. godine prikupila je rekordnih 3 milijarde i 909 miliona maraka, što je za 255 miliona maraka ili 6,99% više u odnosu na isti period 2016. godine. Dodjelom priznanja najuspješnijim poljoprivrednicima opštine Derventa završena je trodnevna poljoprivredna manifestacija u Velikoj Sočanici. Već 12. godinu zaredom tradicionalno se organizuje poljoprivredna manifestacija u Velikoj Sočanici kod Dervente, nekadašnji sajam stoke na kojoj se dodjeljuju priznanja najuspješnijim poljoprivrednicima ove opštine. Diplome se dodjeljuju u nekoliko kategorija, među kojima su svinjogojstvo, plastenička proizvodnja, pčelarstvo, tovbikova, proizvodnja brojlera, odnosno pilićari, proizvodnja krastavaca kornišona i proizvodnja mlijeka. Bavim se plasteničkom proizvodnjom, proizvodim papriku, paradajze i imam na otvorenom dinju i lubenicu. Imam 2250 kvadrata plasteničke proizvodnje, imam 5 duluma lubenice na otvorenom i dinje. I imam dubum i nešto malo više od patlidžana. Bavimo se proizvodnjom pilića, imamo
u turnusu oko 45.000 pilića, to je otprilike 6 turnusa godišnje imamo. Bavimo se također i proizvodnjom mlijeka, imamo dnevnu proizvodnju oko 300-350 litara mlijeka. Treba naglasiti da na području opštine Derventa posluju tri velika otkupljivača mlijeka i da se na osnovu dostavljenih izvještaja o količini otkupljenog mlijeka proglašavaju najuspješniji, ali otkupljivač mljekara iz Kozarske Dubice nije dostavila svoj izvještaj, tako da su najuspješniji proglašeni na osnovu izvještaja od druga dva otkupljivača. 30 komada ukupno grla ima, muznih grla 17 trenutno. I koja je to proizvodnja dnevna? 230 litara sad trenutno. Sa kim sarađujete? Sa Inmirom Gradačac. Predsjednik organizacionog odbora poljoprivredne manifestacije Željko Lazarević kaže da je kriterij za dodjelu diploma najboljima da su prijavljeni za dodjelu podsticaja u opštinskom odjeljenju za poljoprivredu. Prije 12 godina smo ovdje započeli poljoprivrednu manifestaciju gdje smo imali veliki izbor stoke koju su poljoprivredni proizvođači dogonili ovdje na izložbu. Godinama se to sve malo i radi ekonomske krize smanjuje, tako da smo u saradnji sa načelnikom opštine Derventa u zadnje 3 godine organizovali jednu manifestaciju gdje bi se poljoprivredni proizvođači sastajali u trodnevnom druženju kako bi mogli da razmijeni svoja mišljenja, kako bi mogli da vide nova saznanja, ono što mi ljude podržavamo u svemu tome. Cilj nam je u svemu ovo kroz naredne godine da ponovo pokrenemo, ako uspijemo doći do Ministarstva poljoprivrede u teško vrijeme, da ponovo da nam pomognu da se ovdje ponovo skuplja 50 do 100 muznih grla, junica i ostaloga. Pokrovitelj ove trodnevne manifestacije je načelnik opštine Derventa, a u njegovo ime prisutnim se obratio njegov zamjenik Siniša Jeftić, koji je uvjeren da će se ova manifestacija nastaviti i u narednom periodu. Podsticaji poljoprivredne proizvodnje su u prosjeku u posljednjih 10 godina u iznosu oko 350.000 maraka. Pored toga, infrastrukture koja se radi na selu u posljednje vrijeme, akcenat je stavljen na izgradnju i seoskih vodovoda, gdje je u posljednjoj godini urađeno sigurno oko 100 km vodovoda. To sigurno pospješuje uslove života na selu, pored ostale infrastrukture, puteva, igrališta i svega onoga što je bitno za opstanak ovih vrijednih ljudi na selu. U sklopu manifestacije održane su večeri izvorne muzike, tradicionalne seoske igre poput pravljenja kotlića, ispijanja piva i navlačenja. Uslijed suše, a bez navodnjavanja, rezultate u poljoprivrednoj proizvodnji koja je zasnovana pod vedrim nebom nema. Na proizvodnim područjima u Savu kukuruz je skoro u potpunosti stradao. S druge strane, usjev na parcelama uz Drinu je u odličnom stanju, pa proizvođači očekuju preko 10 tona roda po hektaru. Iz resornog ministarstva poručuju da će izgradnja sistema za navodnjavanje u buduće biti okosnica svih kapitalnih ulaganja. Još jednom je sušna godina dokazala da bez navodnjavanja rezultata u poljoprivrednoj proizvodnji koja je zasnovana pod vedrim nebom nema. Ovogodišnje nemilosrdne vrućine uništile su u potpunosti usjeve i obrale rod na onim parcelama gdje uslova navodnjavanja nije bilo. Slika s terena pokazuje da će se sa onih njiva gdje su sistemi bili na visini zadatka nešto roda i ubrati. Ostoja Nikolić je zasijao ovog proljeća kukuruz na 70 hektara zemlje. Treba, kaže, obezvijediti hranu za 168 muznih grla i održati proizvodnju. 50 hektara je navodnjavao, pa će učinka biti dok je na onih preostalih 20 uz savski pojas stanje poražavajuće. A navodnjavati 50 hektara je, priznaje Ostoja, velika investicija. Međutim, iako će štete i usjevima koji su navodnjavani biti, bit će i nešto od prinosa sa čim se stoka ishraniti može. Ja moram da naglasim da nisu bili posticaji adekvatni od Ministarstva poljoprivrede i da nije bilo 50% za sisteme za navodnjavanje, i ja ne bih mogao kupiti taj sistem. Jer ipak to je investicija i malo ljudi mogu da se upuste u tu investiciju. Mi, kad kažem udruženje koje predstavljam, ćemo u narednom periodu predložiti Ministarstvu poljoprivrede da uvrsti u posticaj sisteme za navodnjavanje i mehanizaciju. A dok se s debelim razlogom brinu za opstanak stočnog fonda poljoprivrednici koji kukuruz uzgajaju u Savu, oni čiji su atari bliže Drini u boljoj su poziciji. Na njivama koje se prostiru uz drinski pojas i bez navodnjavanja prinosa će biti. Đorđe Jeftić, s obzirom na trenutno dobro stanje kukuruza, očekuje više od 10 tona po hektaru. Pa na mojim njivama je situacija pretežno je dobra, jer primijenio sam sve agrotehničke mjere, a godina kakva je bila, sami znamo, preko 40 stepeni temperatura je bila, gdje ne može više ni kukuruz da se brani od tako visokih temperaturnih razlika.
Znači, ovdje imamo jednu parcelu gdje sam primijenio kompletnu agrotehniku sa stajskim đubretom, sa miješanim kompleksnim đubrivom 15-15 sa ureom i sa prihranom sanom. Znači, uspio je da izdrži sve te stresne uslove i vidimo ovdje ovakav kakav je. Dok na drugim njivama gdje sam to sve umanjio, tu ima došlo i do gubitaka gdje se nije moglo to sve ispoštovati. Jer kompletnom primjenom ove agrotehničkih mjera nema ekonomske opravdanosti, nema mene nigdje, ja bi jeftinije da kupim kukuruz. Zato što ne, posticaj nije predviđen od države za kukuruz, za šencu, jesti za neke druge, za kukuruz to nije. Proizvodili su u istim tržišnim i vremenski teškim uslovima, ali su neki sve u zavisnosti od kvaliteta zemljišta, primijenjene agrotehnike i mogućnosti navodnjavanja izvukli deblji kraj. Na imanju Jeftića kao da vrelina nije bilo, kukuruz se zeleni, a klip pun roda. Sve mu je, kaže, dobrog donio stajnjak, pa ga s razlogom poljoprivrednici zovu crnim zlatom. Bjeljina se ne razlikuju u velikoj mjeri od drugih gradova BiH po pitanju ekspanzije maloljetnih lica koja su zatečene u prosjačenju. Prema posljednjoj evidenciji na ulicama grada evidentirano je 50-ak mališana koji se bave prosjačenjem. Prosjačenje maloljetnih osoba je problem cjelokupnog društva. U rješavanju statusa djece koja su zatečena u prosjačenju nailazi se na brojne prepreke, od utvrđivanja tačnog broja koji gravitira na ulici do pronalaženja rješenja za njihovo zbrinjavanje. Ta djeca su u većini slučajeva romske nacionalnosti, međutim nije isključeno da se prosjačenjem bave i djeca druge nacionalnosti. Najčešće i gotovo uvijek su to djeca nižeg ekonomskog, čije su porodice u principu deprivirajuće na taj način da su nižeg socioekonomskog statusa, da možda intelektualnog ili bilo kojeg drugog. Znači, deprivacija je negdje zastupljena u tim porodicama na svim nivoima, čim su došli u priliku u suštini da izađu na ulicu i da traže novac. Kažem vam, te djece je manje, one su možda i lakše uočljiva, možda je sa njima i lakše raditi u smislu zbrinjavanja ili neke vrste podrške, za razliku od romskih populacija koje imaju opterećenost svojih porodica i mnogim drugim problemima. Na neki način romske porodice imaju tu tradiciju u prosjačenju koja je vrlo teška za rešavanje u smislu ovih zakona sa kojima mi zaista raspolažemo. U većim gradovima poput Banja Luke i Sarajeva pronađeno je rješenje za djecu koje se bave prosjačenjem, a to je zbrinjavanje u domovima. U Bjeljini trenutno nema takvog vida zbrinjavanja, osim prilaznog rješenja koje nudi dnevni centar u sklopu udruženja građana Otaharin. Važno je napomenuti da nije potrebno samo obezbiti dom za djecu koja su zatečena u prosjačenju, nego i napraviti sistem kako bi ti mališani postali dio društva i pronašli mjesto u njemu. Sve je to moguće ako svako od nas bude dovoljno spreman da bez predrasuda pristupi problemu, kako bi se ta djeca usmjerila na pravi put, a pritom da se radi u kontinuitetu na pronalaženju osoba koja tu djecu usmjeravaju da se bave prosjačenjem. Na glavnim graničnim prelazima u Srbiji danas više časovna zadržavanja. Na Horgošu na izlazu iz zemlje kolona je duga 3 km. Čeka se 2 do 3 sata na prelaza granice. Još toliko zadržavanja je potrebno za ulazak u Mađarsku. Na Batrovcima na izlazu iz zemlje čeka se oko 6 sati, a formirane su kolone dugačke oko 5-6 km. Kraj godišnjih odmora, špic ljetne turističke sezone, veliki broj stranih državljana, smjena turista, vikend. Sve su ovo razlozi zbog kojih je nastao haos i zakrčenje na graničnim prelazima i naplatnim rampama. Na udaru se već dva dana nalazi Srbija. Zadržavanja na graničnim prelazima sa Mađarskom i Hrvatskom zbog velikog priliva vozila i dalje su više časovna. Na graničnim prelazima Horgoš 2, Kelebija i Bački Vinogradi putnici čekaju oko 2 sata da bi prešli granicu. Na Đali i Bajmoku čeka se oko sat vremena, a na Bačkom Bregu do 30 minuta na izlaznim trakama. Najveće gužve su na prelazu Batrovci. Preko graničnog prelaza Batrovci odvija se saobraćaj pojačanog intenziteta. Na izlazu iz Republike zemlje čeka se negdje oko 6 sati, formirane su kolone negdje između 5 i 6 km. Kao što vidite, među zone između dva granična prelaza je puna i posljedica ovog zadržavanja i ovako velike gužvi jeste završetak godišnjih odmora. Kolone su formirane i na mađarsko-austrijskoj granici gdje se čeka oko sat vremena jer austrijska policija kontroliše vozila zbog migranata. Na prelazu Preševo čeka se oko 15 minuta i na ulazu i na izlazu iz zemlje. Saobraćaj je pojačan i na graničnim prelazima Gostun i Gradina, zadržavanja su do 30 minuta. Gužve na graničnim prelazima se očekuju do kasno večeras. Pa, pripremili se, ali nismo planirali baš ovoliko da čekamo. Znači, baš je ono. Znači preko 7 sati kako čekamo na granici. Nekoliko zašto to počeka se? Niko ništa, znači nikakve informacije, ništa niti bilo šta.
Automoto Savez Srbije upozorava i da su na više dionica u Srbiji u toku radovi na putu i podsjeća vozače da poštuju saobraćajnu signalizaciju. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić smatra da je važno što je debata i dijalog oko pitanja Kosova pokrenut. Ona je dodala da je hrabro i odgovorno od predsjednika Srbije Aleksandra Vučića što je pokrenuo internu debatu oko tog važnog pitanja. Mislim da je dijalog počeo i rekla sam i ljudi koji kažu mi ne želimo da učestvujemo u takvom dijalogu i to je stav koji označava isto dijalog. Ja ne mislim da je naročito, odgovoran, ali je stav. I opet, debata je počela. Sport. Rukometaši Danskog holdinga pobjednici su 49. međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona doboj 2017. U finalu su bili bolji od ekipe Vintetura iz Švajcarske. Nakon dodjele pehara i nagrada najboljima, ovogodišnja rukometna smotra u doboju je i završena. Rukometaši Kolninga iz Danske su u svom debitanskom nastupu na dovojskom turniru odmah podigli pobjednički pehar. U finalu su savladali švajcarski Vintertur rezultatom 27-23. Bila je to većim dijelom tvrda i neizvjesna utakmica. Igrao se gol za golom, a onda su u 45. minuti Danci prelomili meč i poveli se 3 gola razlike. Uspjeli su sačuvati stečenu prednost i na kraju su zasluženo slavili. Naravno, drago što smo osvojili finale. Dobro iskustvo, dosta smo toga naučili, mislim da to možemo ponijeti sa sobom kao iskustvo za naše nacionalne turnire. Čestitam ekipi Holdinga na pobjedi, bili su bolji, nama je falilo malo više kontakta, malo više snage u obrani da bi mogli zaustaviti njihov protok lopte, oni su bili masivniji, bili su jači. U borbi za treće mjesto Exis Francuske je savladao slovački Tatran Prešov. Idealnu postavu turnira predvodi Magnus Landin iz pobjedničke ekipe. Proglašen je za najboljeg igrača strijelca kao i za najbolje lijevo krilo turnira. Smatra da je ključ pobjede u finalu bila dobra odbrana. I think Vintertur is a great team and they are playing the best time. Da su imali poča u odbrani. U drugom dijelu utakmice zaista je bila žestoka igra strane oba tima i mi smo imali višću odbranu. Vladan Đurđević iz Banjalučkog borca osvojio je nagradu za najbolje desno krilo, dok je za najboljeg pivota proglašen Mamdu iz francuske ekipe. Najbolji desni bek je Pascal Vernier iz drugoplasirane ekipe, dok su najbolji lijevi srednji bekovi iz pobjedničkog tima Sten Malm iz Pelerberg. I čuvar mreže Cleverley iz danske ekipe proglašen je za najbolje golmana. Dodjelom pehara i nagrada najboljim igračima završeno je 49. izdanje međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona. Uživali smo majstorijama zaista ekipa iz vrha evropskog rukometa. Imali smo ekipe iz 6 zemalja uz naše slogu i borca. Pored trofeja, 3 najbolje ekipe osvojile su i novčane nagrade i to za prvo mjesto 10, za drugo 7,5, dok je treće plasirana ekipa osvojila 5.000 eura. Sportsko ribolovno društvo Ukrinski cvijet organizovalo i ove godine kupu u sportskom ribolovu lov udicom na plovak. Radi se o 13. po redu kupu koji je podržala i opština Prnjavor. Kup je upriličen povodom slave opštine Preobraženja Gospodnjeg. Najveći ulov danas bio je 2450 grama. Pobjednik staze je Milan Mirosav iz udruženja Klen iz Kozarske Dubice. Pa danas je ribolov je bio izuzetno težak. Ovi dana, kako čujem da su ovi prijatelji lovili ribu, bilo je po 7-8 kg ribe. Ali danas je riba slabo radila zato što je došlo do promjene temperature. Kiša danas pada malo ne čitav dan. Jes malo teži uslovi, ali druženje je dobro. Ja sam sa osvojenim rezultatom 2200, ne znam koliko sa tačno, bio sam prvak staze i pitanju je deverika u 99 slučajeva. Što se tiče drugih plasmana, u ulovu ribe u kategoriji ratni vojni invalidi prvo mjesto osvojila je ekipa Ukrinski cvijet Prnjavor, drugo Vrbas Laktaši, treće Čelinac. Ekipno u kategoriji seniora najbolje je bila ekipa Jelah Tešanj, drugo mjesto osvojila je ekipa Klen iz Kozarske Dubice, treće Ukrinski cvijet Prnjavor. U kategoriji seniorki najbolja je bila ekipa Ukrina iz Dervente, zatim Vrbas iz Laktaša i Ukrinski cvijet iz Prnjavora. Zahvalio se svim takmičarima koji su došli, ukupno 26 ekipa na ovakvom vremenu. Nadam se da je ovo iz godine u godinu sve jača manifestacija. Imamo jednu ekipu došla iz Horgoša, imamo ekipu koja je došla iz Hrvatske,
i imamo ekipu, imamo pet ekipa iz federacije. Ribolovni kup i ove godine podržala je opština Prnjavor. Prije svega koristim priliku da se zahvalim svim takmičarima, posebno sportskom ribolovnom društvu Ukrajinski cvijet iz Prnjavora, koji je, evo, kako rekao, po 13. put na najuspješniji način organizuje ovu veoma lijepu manifestaciju koja, pored toga što se održava u dane obilježavanja krsne slave opštine Prnjavor, na najbolji mogući način prezentuje našu opštinu Prnjavor i sam sportski ribolov u cjelini. Zadovoljstvo je danas bilo družiti se sa ovim ljudima ovdje, 26 ekipa, preko 80 takmičara iz svih naših susjednih opština, iz Srbije, iz Federacije Bosne i Hercegovine, dakle jedna tradicija koja se nastavlja. U okviru kupa organizovano je i takmičenje u spremanju najboljeg kotlića, pobjedila je ekipa Škobalj iz Stanara. Fudbalski klub Tekstilac Derventa organizovao je drugi međunarodni turnir za uzrast od 2005. do 2008. godišta. Učešće su uzela 32 tima koji su raspoređeni u 4 grupe po 8 ekipa. Na gradskom stadionu u Derventi održan je drugi međunarodni fudbalski turnir za djecu uzrasta od 8 do 12 godina. Koordinator omladinskog pogona fudbalskog kluba Tekstilac Dejan Plisnić kaže da su ove godine ugostili 32 ekipe iz brojnih gradova, kako iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, tako i regiona, što je i maksimalan broj ekipa da se turnir može završiti u jednom danu. Plisnić dodaje i da djeca Tekstilca svake sedmice idu na utakmice i da su bili na turnirima u svim gradovima koji su i njima došli u posjetu. Za djecu je to značajno kako bi napredovali u svojoj karijeri i da su što više okrenuti sportu, a što manje porocima savremenog života, istakao je Plisnić. Nada se da će do godine biti završen i planirani teren sa vještačkom travom. Tako da bi na sljedeće godine mogli povećati broj učesnika na 64, ako bi uspjeli riješiti taj teren sa vještačkom podlogom. Mislim, to je još jedna veliki neki zalogaj, ne samo za Derventu, nego za sve ekipe. Ali mi ćemo se truti i taj dio da probamo da napravimo. Turnir je otvorio načelnik opštine Derventa Milorad Simić, koji je i pokrovitelj turnira. On je naveo da Derventa za sport izdvaja 4,5% budžeta, što je više nego u svim lokalnim zajednicama u okruženju. Dodaje da će pokušati da sa derventskim privrednicima postigne dogovor kako bi se do godine završio teren sa vještačkom podlogom, što iziskuje jako puno novca. Para nikad nije puno ako se pravi veliko zadovoljstvo, velika korist, velika stvar za ove mlade naraštaje. I evo, sva moja nastojanja i pružena je ruka, istina, ne smijemo reći olako, na tom treba puno rad, to je priča od pola miliona, ali ako bi malo derventska privreda, a ja i jako pozdravljam i uvijek se znaju odazvati, ako bi malo rukovodstvo Tekstilca, a i ja malo više, moglo bi se dešavati takva priča. Turnir je ispratio i veliki broj posjetilaca. U Republici Srpskoj u većini krajeva danas je bilo kišovito i oblačno vrijeme i hladnije za 10 do 15 stepeni u odnosu na prethodne dane. I sutra ujutru očekuje nas slaba kiša, ali tokom dana bit će sunčanije u svim predjelima. U Republici Srpskoj sutra ujutru i prije podne bit će oblačno vrijeme, a ponegdje će padati i slaba kiša. Tokom dana bit će pretežno sunčano vrijeme uz malo oblaka i prijatno toplo, na istoku malo svježije uz više oblaka i povremene sunčane periode. Vjetar će biti slab do umjeren sjevernih smjerova u Hercegovini i na planinama povremeno jak. Temperatura danas kretala se između 18 i 24 stepena. Jutarnja temperatura sutra bit će od 10 do 19, dnevna između 22 i 27 stepeni na jugu do 30 stepeni Celzijusa. U utorak nas očekuje sunčano i toplo vrijeme, dnevna temperatura od 23 do 27 na jugu do 31 stepen. U srijedu također sunčano i toplije, temperature od 26 do 33 stepena. I u četvrtak toplo i sunčano i temperature od 29 do 34 na jugu čak do 36 stepeni Celzijusa. I još jednom gledamo pregled vijesti dana. Hercegovina u plamenu, požari, bukte. 10 kompanija u BiH uplatilo 388 miliona maraka poreza u prvih 6 mjeseci. Derventa, završena poljoprivredna manifestacija u Velikoj Sočanici, dodijeljena priznanja najboljima. Barcelona, traži se još jedan terorista. U Doboju završen 49. međunarodni rukometni turnir šampiona. Vrijeme sutra, razvedravanje. Pratili ste novosti, hvala za pažnju i prijatno večer.